Pet političkih partija u Gacku potpisalo je koalicioni sporazum za podršku kandidatu socijalističke partije za načelnika ove opštine, Maksimu Skoki. Osim socijalista, sporazum su potpisali SNSD, Izvorni SDS, Ujedinjena Srpska i Savez za demokratsku Srpsku. Napravit ćemo od Gacka mjesto privlačno za život. Stvorit ćemo uslove za ostanak u ovoj opštini. Nećemo dozvoliti da mladi ljudi napuštaju ovaj kraj, poručio je kandidat za načelnika opštine Gacko, Maksim Skoko. Svojim radom pokazati da Gacko zaslužuje mnogo više, mnogo bolje. Tu su prije svega infrastrukturni projekti, tu su projekti koji se odnose na razvoj poljoprivrede, na investicije, na preduzetništvo, na omogućavanje sasvim novog ambijenta za ulaganje u Gacko. Uvjeren sam da će naš kandidat ostvariti pobjedu i vrlo uspješno voditi ovu opštinu u narednom četvorogodišnjem periodu. Siguran sam da je došlo vrijeme za tu pobjedu i da je ona potrebna, jer je u Gacku više od 20 godina na vlasti jedna stranka i jedan čovjek, rekao je predsjednik Socijalističke partije Republike Srpske Petar Đokić. Građani Gacka imaju pred sobom odličnog čovjeka koga mogu da podrže i da nijednog trenutka ne posumnjaju da li će to biti dobar izbor koji će značiti promjenu, koji će značiti poboljšanje kvaliteta i bolji život za sve građane Gacka. Imati resurs kakav je rudnik i termoelektrana Gacko i kakav je budžet opštine Gacko, a ne iskoristiti za svaku porodicu je sramno i u tom smislu očekujemo da ovaj pobjednik bude ubjedljiv. Protiv kandidat Maksimu Skoku je Milan Radmilović, SDS-ov kandidat za načelnika opštine Gacko i trenutni načelnik ove opštine.